Prostor kojim gazduje mesna zajednica Desimirovac je od oktobra veliko gradilište. U toku su radovi na rekonstrukciji objekata u kojima se nalaze prostorije mesne zajednice fudbalskog kluba Sloga, a uređuje se i prostor gde je smeštena seoska ambulanta, koja zbog loših uslova ne radi već 3 godine. Najkrupniji radovi su završeni, urađeni su novi krovovi na objektima i sada se uređuje fasada i unutrašnjost svih prostorija. Renovirana ambulanta u buduće će, pored lekara opšte prakse, imati i zubnu ordinaciju, koju će opremiti donator iz Italije. Tu smo akciju uspeli da provedemo uz pomoć Skupštine grada koja je finansirala izgradnju krova i ujedno smo dobili donaciju od italijanske nevladine organizacije Ne bombe, već bombone, koja nam je izdvojila sredstva u vrednosti oko 1 milion dinara za unutrašnje radove. Mi smo se obavezali kao Savet mesne zajednice da ćemo radove majstore i radove da izvedemo na dobrovoljnoj osnovi, odnosno da će mi da finansiramo, a italijanska organizacija je nam je kupila sav materijal koji je potrebno za to i mi očekujemo da će 1. oktobra u ove prostorije koje vidite iza nas da se useli ambulanta i da će ponovo posle 3 godine ambulanta da se vrati u mesnoj zajednici Desimirovac. U renoviranom objektu u mesnoj zajednici Desimirovac prvi put će svoje prostorije dobiti udruženje penzionera koje okuplja oko 200 Desimirovčana. Imaćemo tu naš šah klub, imaćemo druženje, imaćemo da zapevamo, da zaigramo jednom ili dva puta mesečno, organizovaćemo putovanja, šetnje i to je ono što je ostalo nama, a ono što je najbitnije, podržat ćemo ove mlade ljude jer mi stariji moramo da ih podržimo, da ih ohrabrimo i da samo se molimo Bogu da je što više mladih ljudi. Završetak svih radova na rekonstrukciji objekata najavljen je za oktobar. Vrednost kompletnog projekta je preko 5 miliona dinara, od čega je grad obezbedio oko 2,5 miliona, a italijanska nevladina organizacija Ne bombe već karamele 1 milion dinara. Meštani su pomogli svojim donacijama, a dali su i doprinos učešćem u izvođenju građevinskih radova. Njihovim zalaganjem selo je dobilo dečiji park sa rekvizitima za igru, urađena je rasveta kao i fasada Doma kulture. Želja mladih meštana je da u najskorije vreme obezbede sredstva za renoviranje sale Doma kulture, koja je u lošem stanju, kao i rekonstrukciju preostalog prostora za okupljanje omladine i rad kulturno-umetničkog društva.